Opštinsko udruženje penzionera Šid krenulo je sa raspodelom paketa za penzionere sa minimalnim penzijama koje je obezbedio penzioni fond, kaže predsjednik Lazar Gavrilović. Vrednost paketa je negde oko 1200 dinara. Tu su za higijenu, namirnica, malo nešto, šećera, uglavnom kućni potreb. Mogu vam reći da je to jako lepo za penzionere sa nižim penzijama. Mi smo ovdje doneli odluku da do 14.000 penzije mogu da dođu uz ček i ličnu kartu i da im dobili smo 64 paketa. Malo je, ali šta možemo, toliko nam je koliko imamo. Paketi sadrže osnovne životne namirnice, a penzioneri pozdravljaju ovakav vid pomoći, kaže Milka Urović iz Šida. Hvala na pomoći. Koliko god je da je, to je velika pomoć za male penzionere. Podjela preostalih paketa bit će nastavljena i sutra u Domu penzionera u Šidu. Ja nisam ovo za sebe, za snaja ne može.